Nacionalna služba za zapošljavanje subvencionisat će 3130 ljudi koji imaju namjeru da pokrenu sopstveni posao. Uskoro će biti raspisan i javni poziv za realizaciju javnih radova, a programima i merama te institucije tokom godine biće obuhvaćeno oko 25.000 ljudi. Ovo je izjavio direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. Program samozapošljavanja je jedna od najvažnijih mera za razvoj malog preduzetništva, a za buduće preduzetnike država će obezbediti po 160.000 dinara, odnosno 200.000 dinara za osobe sa invaliditetom, rekao je Martinović. Iz filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru nadaju se da će veliki deo pomenutih sredstava biti odvojen upravo za ovaj region. Martinović je podsjetio da je prošle godine Nacionalna služba za zapošljavanje dodelila 600 subvencija za otpočinjanje sobstvenog posla jer nije bilo više novca. On je napomenuo i da je Nacionalna služba raspisala javne pozive za realizaciju mere i programa zapošljavanja usmerenih isključivo u privatni sektor, što znači da će samo preduzetnici i privatne kompanije moći da konkurišu za državne povlastice. Prema njegovim rečima, javni pozivi raspisani su pre nekoliko dana, a poslodavci mogu da konkurišu za subvencije za otvaranje novih radnih mesta, zatim za učešće u programima stručne prakse i sticanja praktičnih znanja ili učešće u finansiranju programa obuke. Prioritet će, kako je rekao, imati mlađi od 30 godina i stariji od 50, viškovi zaposlenih, pripadnici romske nacionalnosti i osobe sa invaliditetom. Ovim programima i merama tokom godine biće obuhvaćeno oko 25.000 ljudi, istakao je on. Precizirao je da je za otvaranje novih radnih mesta predviđeno 2300 subvencija, od čega 300 za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Visina subvencije se kreće od 150.000 do 250.000 dinara. Martinović je najavio i raspisivanje poziva za javne radove na kojima će biti angažovano 6.600 ljudi. Za razliku od ostalih programa koji su namenjeni privatnim poslodavcima, u ovom programu pravo učešće imaju i državni organi, lokalne samouprave, javne službe i javna preduzeća, zaključio je on.